Danas je u Trebinjsku gradsku upravu stigla ambasadorka Republike Francuske u BiH Christine Tudik, te je ovom prilikom razgovarala sa prvim čovjekom grada, gospodinom Mirkom Ćurićem, ali i sa predstavnicima gradske vlasti. Prilog slijedi u nastavku. Prva zvanična posjeta francuske ambasadorice u Bosni i Hercegovini, Christine Tudik, danas je upriličena u opštini grada Trebinja. Tim povodom održan je prvi u nizu sastanaka predstavnika gradske vlasti i ambasadorice. Na ovom sastanku otvorile su se nove poslovne prilike za grad Trebinje, ali i za cijelu Republiku Srpsku. Ja sam danas došla ovdje najprije da razgovaram sa gradonačelnikom, da vidim šta možemo da učinimo prvenstveno u oblasti ekonomije. Moja želja je da dovedem francuska preduzeća u ovaj grad, zato što smatram da zaista postoji istinski potencijal, a budući da se francuski jezik dosta govori ovdje, što je jako dobro, a može se još bolje govoriti, tako da je i to bila jedna od tema o kojima smo razgovarali. Tim više što će sutra na vijeću ministara biti razmatran jedan međuvladin sporazum o Francuskoj agenciji za razvoj, sporazum koji bi trebali zaključiti Bosna i Hercegovina i Francuska. Ja se iskreno nadam da će taj sporazum sutra biti odobren, pa ćemo moći dalje da radimo i želim dug život našoj saradnji. Danas smo zaključili na razgovor da imamo dosta tema i planova koje možemo zajednički realizirati, tako da imamo na čemu da radimo. Prvi čovjek grada Mirko Ćurić izjavio je da je jako zadovoljan današnjim sastankom i da u budućnosti očekuje da će se ostvariti uspješna saradnja između grada Trebinja, Republike Srpske i Republike Francuske. Što se tiče ostalih projekata, također smo govorili i o nama svima itekako poznatom projektu Hercegovačke kuće i smatramo i tu da određen broj proizvoda može da se podrži, da se izvozi van naših granica i tu smo dobili povratnu informaciju da ćemo imati maksimalnu podršku. Što se tiče poziva koje raspisuje ambasada Francuske, također očekujemo u martu mjesecu da se raspiše javni poziv i da će moći da se aplicira. Imaćemo sva uputstva koja su neophodna i svjesni smo naravno da moramo da ispunimo nešto što je neophodno i također ćemo i tu imati podršku. Razgovarali smo i o projektu aerodroma u Trebinju, u kojoj je fazi, šta se uradilo. I ono što je zaključak bio, da moramo da imamo svi maksimalno razumijevanje da je to upravo projekat koji mora da ima podršku svih nas kako bi zadržali mlade ljude, kako bi ljudi imali nova radna mjesta i upravo je to nešto ono što se na neki način i, da kažem, podržalo. Konkretan projekat nije bio, danas ovo je prva posjeta, znači prva zvanična posjeta i upravo ono nešto što smo razgovarali danas, dobili smo, da kažem, zadaću ili kako je već nazvati, da već u narednih 10 dana otprilike dobijemo povratne informacije, kontakt osobe i za penzionere, i za turističke agencije, i za Hercegovačku kuću. Gospodin Mirko Ćurić posebno je istakao buduće projekte vezane za omladinu i obrazovanje, te dodao. Kao što je rečeno, a to već dugi niz godina ovdje postoji, da veliki broj naših sugrađana je kroz osnovnu ili srednju školu on imao francuski jezik, a naš cilj je da se otvori jedno dvojezično odjeljenje i upravo smo, mislim, u završnoj fazi da se odobri da Trebinje dobije dvojezično odjeljenje. Evo i danas smo razgovarali također na tu temu, nismo, da kažem, imali vremena da nešto pričamo o tom detaljnije i pogotovo kada nije bilo ništa konkretno, ali oni su u stvari ponudili da sve te neke programe, projekte koje oni inače podržavaju, ponude i Trebinju. I mi ćemo naravno da sagledamo šta se tu može sve uraditi, kako možemo da povežemo studente, odnosno potencijalne studente iz Trebinja i one koji su možda trenutno van, da iskoristimo situaciju da kažem uz uticaj ambasadorice da te ljude naše preporučimo i kod određenih privrednika da rade, usavršavaju se van naših granica i isto tako da usavršavaju jezik. Mi ne želimo da nam ljudi odlaze, nego upravo da se usavršavaju i to nešto što usavrše da primjene na području ili grada Trebinja ili Hercegovine ili Republike Srpske. U narednom periodu se očekuje još ovakvih sastanaka sa zvaničnicima Republike Francuske, ali i dosta projekata u oblasti ekonomije, turizma kao i privrede.